Pevač narodne muzike Mile Agatanović-Aga umro je 17. marta 2024. godine u Torontu. Imao je 75 godina. On se bavio muzikom od rane mladosti, a onda je 1983. godine otpevao i prvenac Peva mi se, igra mi se u izdanju PGP RTS. Popularnost mu je donela pesma Svi za Niš. A u Kanadu se preselio krajem 80-ih godina, a preminuo je, prenose novosti. On se preselio u kanadski grad Toronto krajem 80-ih godina, a 17. marta 2024. godine, nažalost, je i preminuo. On je inače rođen u Blacu 1949. godine, a bavio se muzikom od rane mladosti. Javnost je ostala u šoku i svi oni koji su ga voljeli, cenjeli, poštovali i poznavali se opraštaju od njega na društvenim mrežama. Javnost zaista je mnogo tužna nakon i ove vesti.